Uticaj niskih temperatura na različite sorte pšenice je različit svakako. To prvenstveno zavisi od samog sortimenta, znači od karakteristika sorte, koliko je ona prilikom stvaranja, prilikom znači izbora roditeljskih parova, malte ne, i ukrštanja, dok je priznata koliko je ona sposobna da podnese niske temperature i u kom periodu. Druga stvar koja je jako važna jeste priprema zemljišta. Znači, mi ove prethodne jeseni smo imali kratko vreme za pripremu zemljišta i zemljište je uglavnom slabije pripremljeno, tako da nije mogla biti ni urađena kvalitetna setva. To znači, nije mogla biti urađena u optimalnim rokovima, odnosno na vreme, tako da većina pšenica nije ušla u taj zimski period dovoljno pripremljena, dovoljno prilagođena, dovoljno zakaljena za preživljavanje u zimskim uslovima. A druga stvar je da setva nije bila na odgovarajućoj dubini, znači nije seme moglo da se unese na optimalnu dubinu, tako da postoji opasnost da čvor bokorenja, koji je u ovom trenutku najvažniji, izmrzava i to na kasnije da se odrazi na prinos. Međutim, sve to i u daljem periodu, znači u toku vegetacije, mnogi drugi faktori će moći da utiču, eventualno da se nešto popravi, ali ono što je karakteristika bila ovih nekoliko zadnjih, slobodno možemo reći dekada, jeste da je praktično decembar bio mjesec sa niskim temperaturama i da su uglavnom pšenice, ja govorim ovdje o domaćim sortama pšenice, kojih najbolje poznajem, da su dovoljno uspjele da se zakali, da uđu pripremljene u zimski period, taj period je bio dosta dug, sa relativno i nižim i višim temperaturama, što je odgovaralo. Za region južne Srbije posebno, a delom i za centralnu, bitno je da je došlo do formiranja snežnog pokrivača koji je izuzetno zaštitio pšenicu u ovom periodu kao izolator i koji je spriječio da eventualno dođe do većih problema. Tako da, moje mišljenje je šta će se desiti kasnije, znači zima još uvijek traje, biljke su još uvijek u fazi mirovanja. Kada otopli, kada se vreme promeni, mi ćemo tek tada moći da vidimo kakve su štete nastale. Štete će verovatno biti na svim usjevima, na nekim vrlo malo, verovatno tamo gdje samo dođe do neznatnog oštećenja listne mase, ona će se regenerisati jer je pšenica i strno žita su druge familija trava, znači proći će bezbolno i uz dobru primjenu ishrane i povoljne uslove imat ćemo solidne prinose. Tamo gdje su oštećenja veća, tu ćemo sigurno imati podbačaj prinosa, ali on će zavisiti u svakom konkretnoj situaciji. Znači, ipak mora se imati u vidu da i lokalno je dejstvo bilo različito. Uglavnom, u globalu očekuje se smanjenje prinosa, znači ako gledamo celinu, mislim da neće biti nešto značajnije i da uglavnom što se tiče domaćih sorti neće biti problema. Kod introdukovanih, odnosno inostranih sorti, ja dovoljno ne mogu govoriti jer trebalo bi ipak jedan vremenski period da prođe da se one ispitaju na ovim prostorima u takvim uslovima pa da se onda da sud. To mogu da urade stručne službe koje ispituju u svojim eksperimentima. Tako da u svakom slučaju mislim da pšenica ove zime će da uglavnom da trpi oštećenja, ali nadam se, kažem, i spas je bio ovaj snežni pokrivač i ako ga bude u budućem periodu, da će ta oštećenja biti manja.